program Ujedinjene nacije, odnosno program razvoja Ujedinjene nacije je aktivan i sarađuje u Srbiji još od 2014. godine, izvinjavam se, i pomaže radu jedne trećine skupština sa novom digitalnom platformom, odnosno uvođenjem digitalnog parlamenta, tako da ovaj nacrt je nešto na čemu ćemo sarađivati sa vladom Srbije u narednim godinama. Tako da program razvoja Ujedinjenih nacija sarađuje, je u stvari pionir u saradnji uvođenja digitalnog parlamenta u Srbiji i pokušava da objedini najbolje prakse iz ove oblasti u svetu. Tako da se program sastoji iz dva segmenta, uvođenje sistema upravljanja podacima i takozvano elektronsko glasanje, odnosno upravljanje sednicama parlamenta. Tako da UNDP program ujedno pilotira, odnosno pomaže pokretanju uvođenja digitalnog parlamenta u skupštinama Leskovca i Pančeva, pošto parlamenti uglavnom služe građanima, tako da će ovo učiniti rad parlamenta efikasnijim, jer nisu samo poslanici ti kojima su potrebni podaci sa skupština i rada parlamenta, nego su to i građani koji treba da imaju uvid u ta dokumenta. Tako da ovaj program ujedno je i deo velikog programa Ujedinjenih nacija strategije za 2030. godinu, potpada pod član 16, što će ujedno učiniti rad parlamenta efikasnijim i pristupačnim građanima i to predstavlja i veliku uštedu novcu. I samo da naglasim da su, znači, rad parlamenta su ključni za ciljeve strategije razvoja. Oni jednostavno opravdavaju trošenje resursa iz budžeta, stvaraju parlamente odgovornijim i ključni su u ostvarenju ciljeva iz strategije razvoja za 2030. godinu.